Poštovani gledalci, dobrodošli još jedno izdanje emisije Aktuelno u Doboju. U muzeju u Doboju otvorena je izložba Nemanjić, Rađanje kraljevine, koju čine umjetnička djela namjenski stvarana za istoimenu seriju, koja je rađena u produkciji Radio Televizije Srbije. Ova autentična postavka u našem gradu gostuje do kraja mjeseca. Postavka svjedoči o nastajanju srpske države koju je vodila Loza Nemanjića na čelu sa Stefanom Nemanjom, a izložbu čine umjetnička djela kostimografa Stefana Savkovića i scenografa Kirila Spaseskog. Na ideju da grandiozni serijal Nemanjić i Rađanje kraljevine pretoču izložbu došao je direktor galerije Radiotelevizije Srbije Petar Đinović. Postavka predstavlja kopiju vladarskih odeždi, kruna, žezala, simbola njihove moći i nakita, te različitu ratničku srednjovjekovnu opremu. Autentičnost ove izložbe ogleda se i u tome što posjetioci mogu stupiti u fizički kontakt sa njom, odnosno isprobati neki od izloženih eksponata. Mi u muzeju znamo malo možda biti dosadni prema našim posjetiocima, onemogućavajući im da ostvare fizički kontakt sa nekim eksponatima, iz čisto pragmatičnog razloga da to neku priču iz prošlosti i kulturno-istorijsko dobro prenesemo i na buduće generacije. Međutim, ova izložba je koncipirana sasvim suprotno, da je omogućen fizički kontakt sa pojedinim eksponatima, naravno uz prisustvo nekog iz muzeja, nekog od kustosa, tako da u okviru posjete neko možda može biti krunisan, a neko može biti odjeven u srednjovjekovnu vitešku opremu. Mjeseci i po dana trajale su pripreme kostima. Prema ideji kostimografa, oko 800 kostima ručno je izradio tim od 20 ljudi, koji su radili danonoćno tokom svih 100 dana snimanja kako bi u svakom trenutku bili na raspolaganju glumcima i reditelju. Serija je snimana na preko 200 lokacija, učestvovalo je oko 220 glumaca i 3000 statista. Sve u cilju da se stvori jedan serijal koji bi doprinio što boljem shvatanju uloge Nemanjića u tom istorijskom periodu njihovog vladanja i u svrhu obilježavanja 800 godina od kraljevine Srbije, odnosno krunisanja Stefana Prvovjenčanog. Meni je drago što je ova izložba ove godine kod nas realizovana, zato što ove godine proslavljamo i 800 godina autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve. I nama je poznato, to se čak i u školama uči, da je taj period srednjovjekovni, period vladavine Nemanjića, utkan kao neko zlatno doba, za razliku od mnogih evropskih naroda koji tretiraju taj istorijski period kao mračno doba. Zašto zlatno? Zato što je jedan sveopšti prosperitet kompletnog naroda na prostorima na kojima su vladali Nemanjići i u duhovnom, kulturno, prosvjetnom, političko, državotvornom i ekonomskom smislu. Izložba će u Dobojskom muzeju gostovati od 16. do 31. maja. Da bi je pogledali brojni posjetioci, ta kulturna ustanova promijenila je termin rada, pa će tako radnim danima raditi u terminu od 7 do 20, a subotom od 10 do 15 časova. U nedjelju počinje 20. teatar Fest. Tim povodom naša gošća je direktorka Centra za kulturu Vukosava Sofrenić. Poštovani slušalci i dragi gledalci, srdačno vas pozdravljamo iz studija Radio Televizije Doboj. 3 dana su ostala do početka jubilarnog 20. teatar Festa Doboj 2019. I tim povodom u studio smo pozvali direktoricu Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje Vukosavu Sofrenić. Dobrodošli na studiju. Hvala na pozivu. Kako ćete utrošiti ova posljednja 3 dana i kada možemo očekivati prve goste, odnosno članove ansambala koji će se predstaviti Dobojskoj publici na festu? Ova 3 dana, kao i prethodnih 4, pošto je nama 7 dana pred početak Fest, veoma intenzivna u organizaciji i pripremi, da kažem, najznačajnije kulturnog događaja u našem gradu, vjerovatno ćemo provesti izuzetno radno. Ono što, čime smo zadovoljni, sve je spremno, sa pozorištima su potpisani ugovori, izvršene odgovarajuće uplate, zahvaljujući podršci grada Doboja i teatar nesmetano može da krene. Glumci i ansambl dolaze znatno ranije nego što predstava počinje, oni su tu već negdje oko podneva i treba im dovoljno vremena da pripreme i scenografiju i da se i oni pripreme za nastup. Imaju oni vježbe disanja, hodanje po sceni, jer nije isto igrati na manjoj i većoj sceni. I svi glumci vole da dođu ranije i da znaju sa kojim prostorom raspolažu prije same predstave. Da, nije bilo promjena i dalje 5 predstava u takmičarskom dijelu i bit će jedna revijalna. Tako je, to je onako od osnivanja Teatar Festa neki standard.
5 je takmičarskog karaktera, 6 je uvijek se igra u čast pobjednika. Ovogodišnja ta 6 u čast pobjednika je Dobri čovjek po tekstu Branislava Nušića, pozorište iz Beograda, a teatar svečano, jubilarno otvaramo u nedjelju u 20 časova predstavom Kolubarska bitka Prijedorskog pozorišta. Ono čime smo se rukovodili ove godine, imali smo selekciju, ali smo praktično i naznačili neke smjernice sa našim selektorom šta smo htjeli da nam bude na jubilarnom teatru, to je da, ajde da kažemo, predstave ne budu onog tipa tezge. Znači, htjeli smo ansambl predstave, da ne moramo imati pretjerano zvučna imena, ali nam je prvenstveno bio kvalitet izvođenja bitan. Da, kada već pominjemo imena, i to ona posebno zvučna, ko je neki lider, ko je taj glumac ili glumica koji bi privukli najveću pažnju dobrovoljske publike? Prvo veče teatar će otvoriti poznati glumac Slobodan Ćustić. A zadnje veče, ajde da kažemo, teatar će zatvoriti Ljiljana Stjepanović. Ljiljana Blagojević. Tako da mi imamo dva, ajde da kažemo, zvučna glumačka, odnosno renomirani, respektabilne glumce. Ali je mnogo značajniji onaj ukupni dojam koji se ima na jednoj predstavi. Kolubarska bitka je ansambl predstava. Prijedorsko pozorište stvarno ozbiljno radi i mi smo ono 100% sigurni da naša publika neće biti razočarana. Ista je stvar kad nam dolazi pozorište iz Banja Luke. Oni se ozbiljno pripremaju, dođu ansambl predstavom, ozbiljno shvataju i posao koji imaju i znaju da je dobojska publika nije ni malo ni lakovjerna, ni neobrazovana. Znaju da moraju pokazati kvalitet. Da, 20 godina u ostalom koliko traje? 20 godina je bilo dovoljno vremena da se ta publika, da kažemo, i oblikuje, ali da i iškoluje svoj ukus. Da se ne može prodavati magla kad se prošeta dvoje, troje ljudi sa nekom skromnom scenografijom i sa onim nekim stavom dolazimo u manji grad, pa možemo kako hoćemo. Ne, naša to publika odlično ocijeni i imali smo u prethodnim godinama i na okruglim stolovima tu neko nekad i iznenađenje glumaca kako publika reaguje. Neočekivano dobro. Kažu da imaju podršku i one neke uobičajene, da kažemo, šlagvorte ili aplauze na mjestima koji su tipski i koje baš nisu očekivali. Da, i ove godine Teatar Fest ima međunarodni karakter samim tim što stižu iz više zemalja. Upravo tako. Negdje su i standardi, osim što je takmičarskog karaktera, on je i međunarodnog. Nama uvijek gostuje pozorišna kuća ili predstava iz Srbije, uvijek gostuje predstava iz Hrvatske i uvijek imamo lokalno i iz Republike Srpske i iz Federacije Bosne i Hercegovine. To su ona 4 standarda. A 5. i 6. tu dajemo na slobodu selektoru ili nama, da li će biti 2 iz Republike Srpske, 2 iz Srbije, 2 iz Federacije. To prosto zavisi od ponude predstava koje nam stignu za vrijeme selekcije. Kada već pominjemo selektora, to je docent doktor Ljiljana Čekić, je li tako? Tako je, ona je glumica Narodnog pozorišta u Banja Luci, inače dugogodišnji je selektor festivala monodrame mladog glumca u Banja Luci, ima iskustvo i ove godine je zaista predano radila. Ona je krenula sa nekim, hajde da kažemo, motoma, da teatar fest, naš teatar nema nikakav moto, ali njena vodilja je bila kao o ratu, ljubavi i još po nečemu. I onda kad smo je pitali kako o ratu i ljubavi, ona kao ne govori rat univerzalno kao sukob, hajde da kažemo oružani, nego kaže rat u životu, sukob između bračnih drugova, sukob između kolega na poslu, sukob između komšija. U životu mnogo toga je rat i u životu mnogo toga je ljubav, odnosno ljubav je okosnica svega. Pa bi u svim ovim predstavama trebali da se prepliću neki sukobi i naravno da provejava ljubav u okviru tih sukoba. Evo onda prilike da predstavimo po danima kada će koja predstava biti odigrana i u koje vrijeme, je li to standardan termin 20 časova? Jeste, znači sve predstave počinju u 20 časova. Kao što sam rekla, teatar otvaramo Kolubarskom bitkom Prijedorskog pozorišta. Drugog dana je predstava Pluća iz Zagreba. To je ponedjeljak, ili da? Tako je, to je već ponedjeljak. Utorak je Bosansko narodno pozorište iz Zenice sa predstavom Ravna ploča. Četvrtog dana nam je Narodno pozorište Republike Srpske iz Banja Luke sa predstavom Ožalošćena porodica. Pete večeri je pozorište Bora Stanković iz Vranja, koji predstavit će se predstavom Kepler 452b i ono što smo rekli u čast pobjednika je Dobri čovjek po tekstu Branislava Nušića i to je Balkan, novi pokret iz Beograda. Kako je interesovanje do Bojlija, kako teče prodaja ulaznica i na koji način se može doći do ulaznice? Prodaja ulaznica je dobro krenula.
Cijena pojedinačne karte je 8 konvertibilnih maraka, a prilikom kupovine seta karata jednu dajemo gratis, pa je set 40 maraka. Znači, i karata još ima dovoljno, ili tako? Karata još uvijek ima, ali ja... Što ne mora da znači da neće... Baš tako, ne mora da znači da će ih biti do samog početka predstava. Eto, ja na neki način pozivam naše sugrađane, ukoliko su zainteresovani, a zapravo znam da jesu, da na vrijeme kupe karte. Dobro, evo, ja ću vam se na kraju zahvaliti na učešću u našem programu. Naravno, Radio Televizija Doboj, kao i svake godine, ispratit će svaki takmičarski i revijalni, naravno, dan Teatar Festa. Vama želimo da Teatar Fest uspije kao i svih prethodnih 19 godina i da jednostavno postane brend i ostane brend kakav je već postao prije nekoliko godina. Najljepše vam hvala na učešću. Hvala vama. Poštovani slušalci, dragi gledalci, vaša i naša gošća u proteklim minutama programa bila je Vukosava Sofrenić, direktorica Centra za kulturu i obrazovanje u Doboju. A sada prelazimo na sport. Rukometaši Dobojske Sloge doneli su još jedan pehar. Osvojili su Kup Republike Srpske. Tim povodom organizovan je prijem kod gradonačelnika Doboja Borisa Jerinića. U dinamičnoj i uzbudljivoj finalnoj utakmici rukometaši Sloge osvojili su Kup Republike Srpske savladavši Trebinjski Leotar rezultatom 31-29. Igrač Sloge Vladimir Stanković bio je najbolji igrač finala Kupa. To je zasluga čitavog tima, onaj koji je baš dao sve od sebe i baš su se borili momci, čestitam im na tome, a mislim da ćemo i nastaviti tim tempom da igramo još bolje. Sad nas čeka play-off sa Bosnom Visokom, dvomeč u subotu pred svojom publikom, nadam se da ćemo napuniti dvoranu, a onda u srijedu revanš u Bosnu Visoko. Bosna Visoko je blagi favorit, znati sami da su bili u vrhu u cjelokupnom takmičenju, a što se toga tiče, nadam se da ćemo mi dati sve od sebe i da sve bude u našu korist. Rukometaši su sa peharom stigli kod gradonačelnika koji im je uputio čestitke na osvojenom Kupu Srpske. Uručio im je simbolične novčane nagrade u iznosu od po 500 konvertibilnih maraka. To je jedan mali segment, da kažem, satisfakcije i siguran sam da ovi mladi ljudi su najbolji ambasador i grada Doboja. Rukometni klub Sloga je uvijek bio vodeći kolektiv u gradu Doboju što se tiče sporta i na ponos mene kao gradonačelnika, gradske uprave i svih sugrađana. Grad Doboj je i ranije godina i stalno znači bio glavni, da kažem, financijer svih sportskih kolektiva. Ono što je cilj gradske uprave da stvorimo bolje uslove, da napravimo bolju infrastrukturu kako za rukometaše, tako i za ostale sportske kolektive. Svakako da u boljim uslovima ja se nadam da će biti bolji rezultati. Kud će više od osvajanja Kupa Republike Srpske, ali sam siguran da rukometni klub Sloga u narednom periodu će biti, da kažem, regionalni pokretač sporta, rukometa u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini i u regiji. To zaslužuje, mi znamo stare slave rukometnog kluba i finale koje je igrao i evropski kupova, tako da imamo turnir TV šampiona koji je evropskog, svjetskog karaktera i kada steknu se i napravi se dvorana, sigurno će biti bolji uslovi za turnir, ali svakako prvenstveno za rukometni klub Sloga i to nam je ono što je cilj, želja da jednostavno razvijamo sport, da mladi ljudi imaju bolje uslove i da imaju bolje rezultate. Bez pomoći grada Doboja rukometni klub Sloga ne bi opstao, poručili su iz uprave kluba ističući da su ponosni na uspjeh igrača. Bez podrške grada Doboja ovaj klub bi davno se vjerovatno ugasio jer vrlo malo ima sluha i razumijevanja van grada Doboja za rukometni klub Sloga koji je stvarno jedan od brendova sportskih u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Rukomet kao sport u Doboju je zauzima jedno bitno mjesto i mislim da ovi igrači su nam ponovo vratili malo nadu da će doći neka bolja vremena i da ćemo imati više razumijevanja od svih onih koji mogu da pomognu da se više uključe u rad kluba i da klub ponovo dođe na one rezultate koje je imao u ranijem periodu. Mi smo u razgovorima koje smo imali i u nekom ranijem periodu i sa
predsjednikom Dodikom kada je ovdje polagao temeljac za izgradnju sportske dvorane i sa gospodinom Oberenom Petrovićem koji sigurno je najviše učinio da uopšte klub postoji, dobili neka obećanja da će se ići u pravcu stvaranja jednog ozbiljnog regionalnog kluba. Mi smo to prihvatili u klubu kao ozbiljan zadatak i činimo sve da napravimo uslove i neke pretpostavke da se u tom pravcu i krene. Ja se nadam, ja sam optimista da će klub uspjeti i da će ponovo se igrati vrhunski rukomet u Doboju. Sloga u subotu igra četvrtfinale play-offa za prvaka Bosne i Hercegovine. Dočekuje na domaćem terenu Bosnu iz Visokog. Revanš meč igra se 22. maja. U Doboju je u toku 13. po redu međunarodni teniski ITF Futures turnir Doboju Open 2019, čiji je nagradni fond $25.000. U glavnom žrebu teniskog turnira igraju 32 tenisera. Na turniru nastupaju igrači iz 20 evropskih zemalja, uključujući i BiH, te 6 vanevropskih zemalja, Amerika, Australija, Japan, Argentina, Peru i Brazil. Nosilac je Holanđanin Igor Saisling, 458. igrač svijeta, i Pena Lopez, Argentinac, koji je 476. igrač. Napomenuo bi da je Igor bio prije 2014. godine 52. igrač svijeta, tako da i ove godine imamo dosta jaku konkurenciju što se tiče igračkog kadra. Napomenuo da od BH igrača ove godine u glavnom turniru učestvuju trojica igrača, u kvalifikacijama također trojica, i na moje veliko zadovoljstvo mlada nada teniskog kluba Doboj, 15-godišnji Andrej Nović, učestvovao također, Nedić, u kvalifikacijama. Ovaj klub je prošao nevjerovatno puno za ovih 9 godina od izgradnje novih objekata, reorganizacije, zastrašujuće poplave koje ne treba da pričamo, kiše ove godine, reorganizacije kluba, tako da za sve one koji su bili tu pre 9 godina, ja sam bio do dana današnjeg, desile su se dramatične promjene. Sve one prepreke koje su postojale pred nama, a bilo ih i jako puno, reforma Međunarodne teniske federacije, podizanje nagradnog fonda sa 10.000 na 15.000, podizanje nagradnog fonda sa 15 na 25, svi oni naši rastanci da se više nećemo nikad vidjeti su pali vode, mi smo svake godine ponovo zajedno. Retki su klubovi kao što su mali klubovi u Bosni i Hercegovini koji, zahvaljujući nekolicini ljudi, rade sve ovo. Ja im se na tome zaista zahvaljujem. Zbog kiše mečevi se igraju u balonu. Svake godine po nečemu budemo posebni. Evo ove godine 2014. do duše smo igrali kvalifikaciju u balonu i znamo kako je završilo. Ove godine smo se molili samo da stane, da to ne bude loše. Ali to je neka za ovu priliku posebnost, igramo glavno kolo u balonu u maju mjesecu. Nigdje nema, ja mislim, u bivšoj Jugoslaviji balon sada stoji uopšte, a kamo da se igra u njemu. Generalni sponsor turnira je Vlada Republike Srpske, a pokrovitelj grad Doboj. Turnir je svečano otvorio prvi čovjek Doboja. Jedan od najznačajnijih događaja sportskih u gradu Doboju. Teniski klub Doboj zaslužuje podršku grada. Ja mogu slobodno reći da je, možda se neće neki naći uvrijeđeni, ali mogu reći slobodno da je jedan sigurno od najorganizovanijih sportskih kolektiva u gradu Doboju, što pokazuju svojim radom i popravili su uslove na samim terenima i sam turnir digli na jedan viši nivo i naša obaveza kao gradske uprave je da podržavamo ovakve projekte. Pobjedniku turnira će pripasti 3 ATP boda i $3.600, a drugoplasiranom 1 bod i $2.120. U subotu je na programu finale dubla, a finale singla igra se u nedjelju. To je bilo sve od nas što smo pripremili za danas. Mi se vidimo ponovo u ponedjeljak u istom terminu i na istom programu. Želimo vam ugodan vikend.